najveći faul, dva bacanja i lopta sa strane. 18-15. Vodi Pekar Anteš. Faul, dva bacanja. Pekar Anteš. Šesti faul. Sljedeći, dva bacanja. Anteš ispuni gols. Meča pod ekipe Pekar Anteš protiv Kafe Bar Square rezultatom 19-15. Plasirala se u polufinale u kategoriji juniora. Ekipi Kafe Bar Square se zahvaljuju na učešću na uglašenju Divija 3x3 basketu 2018. godine. Sljedeći meč u kategoriji